za vas, samo ako nas ne izdate. Kada nam Jahve dade zemlju, iskazat ćemo ti milost i vjernost. Nakaba ih potom spusti ponovno kroz prozor, jer je uzvedeno stano. Hoćete prema gori da vas potjera ne nađe i krijte se ovdje 3 dana dok se progonitelji ne vrati. A ljudi joj odgovore. Evo, ovako ćemo ispuniti zakletvu kojom si nas saklao. Kada uđemo u zemlju, iskoristi ovaj znak. Priveži ovu crvenu vrpcu za prozor kroz koji nas puštaš i povedi sa sobom u svoju kuću svu svoju rodbinu. Kod od vas izađe van preko praga tvoje kuće, krv njegova na glavu njegovu. A tko ostane s tobom u tvojoj kući, krv njegova na glave naše, na koga itko rukom dotakne. Ako pak izdaš ovu našu stvar, slobodni smo od zakletve kojom si nas zaklao. Neka bude, kako rekoste. Jošua tada, ulazeći u grad, podiže oči i ugleda pred sobom čovjeka sa isukanim mačem u ruci. A grad Jerihon stajaše čvrsto utvrđen i zatvoren pred sinovima Izraela. Nitko nije izlazio, niti je tko ulazio. Zatim Jahve reče Jošui: evo, predajem ti u ruke ovaj grad Jerihon i njihova kralja s njegovim ratnicima. Svi vi ratnici obilazite oko grada jedanput na dan i tako činite 6 dana. A 7 svećenika neka ispred kovčega nosi 7 truba od ovojnskih rogova. 7. dana obiđite 7 puta oko grada, a svećenici neka zatrube u trublje. Pa kada otežući zatrube u rog ovojnski, neka sam narod, čim čuje glas trube, glasno pokriče u vojne krike i srušit će se temelji jerikonski, a narod neka ulazi u grad svuda ko se neki nađe.
Otvorit ću svoja usta da kažem jednu poruku. Iznijeti jednu istinu iz davnih davnina. Ono što čusmo i saznasmo, što vidješmo našim očima, ne smijemo kriti našim potomcima, nego proslijediti našim danjim konjevima. Slavu Jahve, silu njegovu i sva čudesna djela koja je učinio. Vjerom se srušiše zidine Jerihove, pošto je narod 7 puta obišao.